Pored brojnih pogodnosti za banjsko lečenje i rehabilitaciju, od ove godine svi zaposleni u kompaniji Tigar Tires mogu da ostvare i pravo na besplatno lečenje u specijalnim bolnicama u Srbiji, kaže Jovan Mijalković, predsednik samostalnog sindikata Tigar Tiresa. Naši radnici su u toku meseca maja i početkom juna imali taj rok da podnesu zahtev za besplatno lečenje u banjama uz medicinsku dokumentaciju koja se odnosi na njihovu dijagnozu. Znači, nije to mišljenje lekara samo, nego i otpusne liste mišljenja specijalista i onda smo mi to razmatrali i preko 40 naših radnika je počelo da koristi to besplatno lečenje. Aktuelne su, znači, Niška banja za koštano zglobno oboljenja, tu je Lukovska banja, Prolom banja za bubrežne bolesnike i imamo Vrnjačku banju, a Čigota na Zlatiboru je isto aktuelna. Samostalni sindikat petu godinu za redom obezbeđuje i povoljne uslove za letovanje radnika u Grčkoj. Imamo jednu stalnu destinaciju, to je Olympic Beach, vila Max Holiday. Vlasnik vile je naš Srbin, tako da je tu najopuštenije, znači možemo sve da se dogovorimo. Znate da Grci nisu baš sjajni domaćini, ali ovoga puta imamo i u čuvenom pirotskom letovalištu Nea Vrasna, imamo i tamo nekoliko tih vila. I interesovanje baš za Nea Vrasnu nije kao ranijih godina. Prošle godine smo imali Halkidiki, Nioti, one tamo, Tasus. Devete radničke sportske igre samostalni sindikat Tigar Tiresa organizuje tokom avgusta i septembra. Učestvovaće oko 400 radnika, a takmičiće se u 10 sportskih disciplina.